Prema informacijama iz opšte bolnice Čačak, preventivni pregled štitaste žlezde održat će se u nedelju 3. marta od 8 do 16 časova u opštoj bolnici Čačak. Pregledi se organizuju za pacijente kojima je ovo prvi pregled i nisu ranije imali dijagnostikovano oboljenje štitaste žlezde. Pregled će obuhvatiti ultrazvučnu dijagnostiku i određivanje nivoa hormona štitaste žlezde.